Sprovođenje protokola o saradnji i mogućnosti zajedničke privredne saradnje te korišćenje fondova Evropske unije bile su teme sastanka delegacije opštine Stara Pazova predvođene predsjednikom Đorđem Radinovićem sa predstavnicima Vukovarsko-srijemske županije u Vukovaru. Cilj sastanka je bio razmjena iskustava i konkretizovanje saradnje kroz različite projekte usmerene prema Evropskoj uniji. Zaključili su da treba uspostaviti što bolju saradnju što se tiče privrede, naravno da privrednici Vukovarsko-srijemske županije i privrednici Sremskog regiona uspostave saradnju i što više bude interesa, prevaziće se i svi ostali problemi. Isto tako veoma smo zadovoljni da smo razgovarali i vidjeli da prekogranična saradnja i velika mogućnost za veliki broj projekata u fondovima Evropske unije postoji zaista tu ogromna mogućnost. Poljoprivreda je jedna od osnovnih grana delatnosti gde postoji mnogo mogućnosti povlačenja novca iz fondova Evropske unije, a saradnju privrednih subjekata i s jedne i s druge strane ovakvim sastancima želimo poboljšati, kao i dobro susjedske odnose i odnose prema nacionalnim manjinama, rekao je zamjenik župana Željko Cirba. Mislim da imamo dosta dobrih primjera i Stara Pazova je jedan izvredan primjer gdje su kvalitetni, dobri i vrijedni ljudi iskoristili svoju poziciju. Znači, iskoristili svoju poziciju između Beograda i Novog Sada i mislim da su rezultati vrlo dobri i vrlo kvalitetni. Znači, to je ono iskustvo koje možemo mi na neki način pripisati. Pošto Hrvatska je u Evropskoj uniji, Srbija je kandidat, znači gdje možemo i imati neke korektne odnose, da kažemo, evo vidite, možemo surađivati na povlačenju zajedničkih sredstava, preko granična suradnja jako dobra do sada, imamo puno dobrih primjera, dobre prakse. Vrednost projekata preko granične saradnje bila je mala za razliku od onih koji sada dolaze. Vrednost jednog projekta koji se sada prijavljuju na prekogranični poziv je gotovo 10 miliona kuna, rekla je direktorka Agencije za razvoj Gabriela Žalac, koja je na jučerašnjem sastanku prezentovala sve mogućnosti zajedničke saradnje. Nakon sastanka delegacije su obišle i muzej Vučedolske kulture, a u delegaciji opštine bili su i privrednici i uspešnih kompanija sa teritorije naše opštine.